Na protekloj sjednici Skupštine opštine Šid formirana je nova odbornička grupa Pokret socijalista, a koju čine dosadašnji odbornici Socijalističke partije Srbije. Sekretar pokrajinskog odbora Pokreta socijalista Dijana Milović o formiranju odborničke grupe kaže: Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da kažem da od pre neki dan na posljednjoj sednici Skupštine opštine Šid postojimo kao odbornička grupa u ovoj skupštini, to jeste Pokret socijalista. Miloš Radeka, dosadašnji predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije, i još dvoje odbornika su prešli u Pokret socijalista jer su tu videli onu borbu za levičarske ideje koje duboko u sebi neguju, a mi, kao što znate, ovdje je na vlasti Srpska napredna stranka većinski, mi sa njima jako dobro sarađujemo i sigurna sam da će ta saradnja nastaviti dalje. Naš predsjednik Aleksandar Vulin ima veliko poštovanje i poverenje od predsjednika Aleksandra Vučića. Njih dvojica sarađuju, čini mi se, u vladi Republike Srbije, neka mi niko ne zameri, ali najbolje, i to se nekako i preslikava i na pokrajinskom nivou i na lokalnom nivou, i ja sam zaista sigurna, jer imam signale, da će ta saradnja u opštini Šid biti na visokom nivou. Ono što mi možemo da kažemo kao Pokret socijalista, da smo svom snagom stali iza naših, da tako kažem, novih odbornika. Poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Šidu Zoran Semenović ističe značaj nastavka rada odbora Pokreta socijalista u Šidu. Moje zadovoljstvo je da je Pokret socijalista ponovo pokrenuo svoj opštinski odbor u Šidu posle jednog kraćeg perioda njihovog smanjenog intenziteta rada. Pokret socijalista u opštini Šid je obnovio rad opštinskog odbora i formirao odborničku grupu, što je izuzetno vredno i važno za sve građane šidske opštine, jer u skupštinskom životu Srpska napredna stranka u šidskoj opštini ima 28 odbornika. Pokret socijalista je osnovao poslaničku odborničku grupu sa 3 nova odbornika, tako da apsolutno poverenje koje imamo se povećalo na 31 odbornik od 39 u šidskoj opštini. Siguran sam da nivo saradnje koji postoji na republičkom i pokrajinskom nivou će biti, ako ne istog intenziteta, sigurno i veći u odnosu na taj, zato što ljudi koji se nalaze na lokalu i ljudi koji jesu u Pokretu socijalista mogu da nas sigurno mogu da nam pomognu u budućem radu, i to su ljudi koji su pre svega lokal patrioti i žele dobro našoj lokalnoj zajednici. Posmatrajući kako se naši lideri Aleksandar Vučić i Aleksandar Vulin nadopunjuju i pomažu jedan drugi u državnim idejama i državnoj politici, siguran sam da ćemo tako i mi moći na lokalnom nivou da uradimo sve u interesu naših građana i da prenesemo tu politiku koja će pre svega Šidu da napravi boljitak i napredak. Sa formiranjem odborničke grupe Pokreta socijalista u Skupštini opštine Šid, sada skupštinsku većinu čini 31 odbornik.